Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Ovo su najvažnije vesti. Voda iz kanala Zmajevac u Gornjoj Vranjskoj povukla se u svoje korito. 23 osobe čije su kuće pretrpele najveću štetu još uvek su u privremenom smeštaju. U Ministarstvu zaštite životne sredine sa ministarkom Irenom Vujović gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić danas potpisao ugovor o potpunoj sanaciji i zatvaranju nesanitarne deponije Dudara na Starom gradu. Ministarstvo opredelilo 143 miliona dinara. Pod pokroviteljstvom Šabačkog eliksira u Centru za stručno usavršavanje svečano otvoren 36. Međunarodni kongres o procesnoj industriji pod nazivom Processing 23. Savet za koordinaciju poslova bezbednosti u saobraćaju grada Šapca započeo realizaciju projekta preuređenja zone škola na inicijativu zaposlenih u osnovnoj školi Nikole Velimirović, ekonomskoj i muzičkoj. Na evropskim školskim igrama borilački sportova u grčko-rimskom stilu takmičar šabačkog viteza Petar Gavrić u uzrastu pionira do 15 godina osvojio bronzanu medalju. U Šapcu i narednih dana nestabilno vreme sa mogućim pljuskovima i grmljavinom. Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić razgovarala je sa poslanicima Odbora za ljudska prava i humanitarnu pomoć Bundestaga o bilateralnim odnosima sa Saveznom Republikom Nemačkom, reformskim procesima u Srbiji kao i o situaciji na Kosovu i Metohiji. Brnabić je istakla da Srbija posebnu pažnju pridaje unapređenju bilateralnih odnosa sa Nemačkom kao vodećim privrednim partnerom, pri čemu je izrazila zahvalnost toj zemlji na podršci koju pruža u oblasti dualnog obrazovanja. Ona je navela i da je formiranje Ministarstva za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog postavljen zakonski i institucionalni temelj za uspostavljanje društvenog dijaloga kao novog mehanizma za razmatranje svih bitnih pitanja i rešenja. Predsednica vlade je ukazala i na činjenicu da su na teritoriji Južne Srpske pokrajine u srcu Evrope Srbima uskraćena i ugrožena osnovna ljudska prava. Brnabić je naglasila dosadašnju kontinuiranu spremnost Beograda za nastavak dijaloga o normalizaciji odnosa sa Prištinom i u tom kontekstu ukazala na neophodnost primene Briselskog sporazuma. Premijerka je uputila apel Odboru za ljudska prava i humanitarnu pomoć Bundestaga da preuzme aktivnu ulogu u rešavanju problema kršenja ljudskih prava na Kosovu i Metohiji i da osudi kršenja prava srpske kao i ostalih nealbanskih zajednica. Predsednica pomenutog odbora, Renata Alt, poručila je da Nemačka pomno prati dešavanje na Kosovu i Metohiji i osuđuje svaki vid nasilja, a nastaviće da pruža podršku dijalogu. Komandant štaba za vanredne situacije i gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić održao je danas sastanak sa stručno-operativnim timom zaduženim za odbranu od poplava, na kojem je analizirana trenutna situacija 18 mesnih zajednica na teritoriji grada Šapca u kojima je tokom jučerašnjeg dana uvedena vanredna situacija. Tokom sastanka istaknuto je da se situacija sa vodotocima stabilizuje, voda se povlači u svoja korita ili je već povučena iz domaćinstava koja su poplavljena. Na sastanku su razmatrane i mere koje sprovode javna preduzeća i privredni subjekti u cilju odbrane od poplava. Aktivnosti na otklanjanju elementarne nepogode dovele su do normalizacije stanja u mestima koja su bila najugroženija: Gornjoj Vranjskoj, Petkovici, Desiću, Grušiću, Jevremovcu, Cerovcu, Krivaji, Bukoru, Mrđenovcu, Metliću, Metkoviću i Lipolistu. Sva raspoloživa mehanizacija vodoprivrednog društva Sava, javno preduzeća Infrastruktura i Jugokop Podrinja je i dalje na potencijalnim kritičnim tačkama i spremni su da u slučaju pogoršanja situacije zbog najavljenih ponovnih padavina odmah intervenišu, a trenutno rade na čišćenju kanala i ojačavanju nasipa. Za 23 osobe iz Gornje Vranjske, koje su tokom poslednja dva dana evakuisane i smeštene u prihvatni centar Humano srce, obezbeđeni su obroci, sredstva za ličnu higijenu, socijalna i psihološka podrška. Biće izdata naredba Centru za socijalni rad Šabac za obilazak svih ugroženih područja i intervenisanje tamo gde postoji potreba.
Voda iz kanala Zmajevac u Gornjoj Vranjskoj, gde je juče bila najteža situacija, povukla se u svoje korito, a 23 osobe čije su kuće pretrpele najveću štetu se i dalje nalaze u privremenom smeštaju u prostoru koji je obezbedilo Humano srce. Jedna osoba je zbrinuta na odeljenju onkologije opšte bolnice. Štab za vanredne situacije prati situaciju na terenu. U 18 mesnih zajednica na teritoriji Šapca od srede je uvedena vanredna situacija, nakon što su reke i kanali posle obilne kiše prouzrokovali štetu u domaćinstvima. Trenutno na teritoriji grada su angažovana sva javna preduzeća, angažovani smo sve kapacitete koje imaju radi otklanjanja posledice elementarne nepogode koja nas je pogodila. Trenutno svi vodotoci drugog reda, kao i Cerski obodni kanal, su u opadanju, tako da ukoliko ne bude pogoršanja vremenskih uslova, nadamo se da ćemo prebroditi ovu krizu koja nas je zadesila. Jedna od kritičnih tačaka bila i Gornja Vranjska, kuće oko kanala Zmajevac. Sa ovog mesta je evakuisane 24 osobe koje su smeštene u Šabac. Od te 24 osobe, jedna je smeštena na odelenje onkologije opšte bolnice Šabac, 23 osobe su smeštene u organizaciju Humano srce na Letnikovcu. Od te 23 osobe, 12 ima odraslih i 11 dece, starosti od 1 do 5 godina. Sve osobe koje su smeštene u Humano srce posjetit će ekipa Centra za socijalni rad, koji će im pružiti psihološku i socijalnu pomoć. Svima ćemo odobriti jednokratnu pomoć. Obezbeđena im je hrana, topla odeća, za decu pelene, tako da su u ovom momentu oni svi zbrinuti. Veroljub Šajin ne pamti da je ikada pala ovolika količina kiše za samo nekoliko sati. Dešavalo se brzo. Probudili smo se negde oko 4 sata, kad smo se već probudila, voda je počela da ulazi. Nismo znali gdje ćemo da begamo, počeli smo, zivkali smo tu u komšije među nas. Zvali smo se, izvukli smo decu, iščupali smo se, nekako voda je bila već do kolena. I tako da smo se izvukli, pružili su nam dalju pomoć, zahvalni smo svima koji su nam pomogli. A sad ovo ostalo, evo tu možete i da pogledate. Kako je u kućama i šta je. Vas 20-ak odavde je smešteno? 23. Od toga 11 dece, između ostalog beba od 17-18 meseci. Jeste, ima i dece i tako ima dosta. To su 4 porodice, 5. Tu smo kod druže. Hvala njoj još jednom da se zahvalimo također i vama i svima. Kako planirate povratak u vaše kuće? Pa čekamo još danas i večeras, dočekuje se još jedan slučaj ovaj, kako će biti, šta će biti, ne znamo, i onda nećemo moći bar 5-6 dana da se povratimo dok se ovo ne sanira, da izbacimo, da očistimo. Nivo Save je u porastu u odnosu na prethodna 24 sata, viši je za 15 cm i još je na snazi redovna odbrana od poplava. U Ministarstvu zaštite životne sredine sa ministarkom Irenom Vujović, gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić danas je potpisao izuzetno značajan ugovor za grad Šabac o potpunoj sanaciji i zatvaranju nesanitarne deponije Dudara na Starom gradu. Ministarstvo je podržalo projekat sredstvima u iznosu od 143 miliona dinara koja su obezbeđene iz Zelenog fonda Republike Srbije. Učešće grada Šapca u projektu je 50 miliona dinara. Predviđeni rok za realizaciju projekta je 12 meseci. Odličnom saradnjom sa Ministarstvom zaštite životne sredine pretvorit ćemo prostor Dudare u zelenu oazu. Na 20 hektara napravit ćemo najlepše mesto u gradu za bavljanje sportom i rekreacijom, uživajući u potpuno zdravoj životnoj sredini. Uradit ćemo nekoliko igrališta za decu, atletsku stazu, na pojedinim mestima postaviti sprave za vežbanje, dosta drveća, klupa i drugi mobilijar neophodan za prijatan boravak u prirodi. Naš grad ima veliku prednost što izlazi na reku Savu. Novom zelenom oazom i međunarodnim putničkim pristaništem iskoristit ćemo ovaj potencijal. Sanacijom postojeće deponije smanjuje se dalje ugrožavanje kvaliteta površinskih i podzemnih voda i sprečava potencijalno ugrožavanje kvaliteta vazduha. Zdrava i bezbedna životna sredina u kojoj će deca odrastati predstavlja naš prioritet delovanja i siguran sam da će realizacijom ovog projekta biti napravljen do sada najveći iskorak u tom pravcu, naglasio je gradonačelnik Šapca.
U Šabačkom centru za stručno usavršavanje danas je počeo 36. Međunarodni kongres o procesnoj industriji pod nazivom Processing 23 u organizaciji Društva za procesnu tehniku Mašinskog fakulteta u Beogradu i SET iz Trebinja. Na dvodnevnom stručnom skupu biće predstavljeno 60 stručnih radova na 4 okrugla stola u kojima učestvuje 100 učesnika. Generalni pokrovitelj skupa je Šabački eliksir u cilju podrške unapređenja stručnih znanja i inovacija kao i doprinosa očuvanju duge tradicije. Korišćenje energije u procesnim postrojenjima, energetska efikasnost procesnih postrojenja, primjena obnovljivih izvora energije, ali i druge teme, važne za očuvanje životne i radne sredine, deo su ovogodišnjeg Međunarodnog kongresa o procesnoj industriji, Processing 23, koji se održava u Šapcu. Dvodnevni stručni skup svečano je otvoren u Centru za stručno usavršavanje, a ove godine okupio je oko 100 učesnika uz pokroviteljstvo Šabačkog eliksira. Eliksir je kao jedna, ne samo društvena, nego zaista tehnički, stručno odgovorna firma pomogla organizaciju skupa i bi smatrali smo da je jako važno da onda i sam skup bude negde gde je tako velika kompanija, gde je sedište, a ne samo zbog sedišta, već zbog toga što u stvari sama kompanija ovde ima veliki broj postrojenja koje nekada imaju i svojih određenih problema, imaju stalno unapređenje. Eliksir je sigurno jedna od firmi koja ima najveći broj unapređenja u regionu, znači gradi nova velika postrojenja, u Prahovu gradi veliku waste to energy plant, znači stalno ulaže u svoj razvoj procesne industrije i smatrali smo da bi bila dobra prilika ne samo da se posavetuju sa stručnicima raznih profila i branši i kako u oblasti životne sredine, tako i procesne tehnike ovdje, već da i ljudi iz branše cele, da kažem, Srbije, ali i regije, čuju kako izgleda jedna velika kompanija i šta su njeni veliki projekti. Eliksir Group na Processingu predstavlja i koncepte razvojnih projekata za unapređenje tehnoloških proizvodnih procesa u oblastima delatnosti kompanije, uvođenje novog poslovnog modela cirkularne ekonomije sa ciljem racionalizacije potrošnje prirodnih resursa, povećanja energetske efikasnosti i smanjenja negativnog uticaja na životnu sredinu. To pokazuje da je trend u Srbiji prema dalje saradnji i akademske zajednice van Srbije u regionu i onoga što predstavlja naš tehnološke napredne kompanije u svakom pogledu, a Eliksir grupa je jedna od takvih. Ta veza između nauke, istraživanja i proizvodnje u kompanijama koje imaju značajne istraživačke kapacitete, laboratorije i tako dalje, kao što je Eliksir grupa, jeste nešto što garantuje jako dobru budućnost ovog našeg privrednog ambijenta i svakolikog razvoja države. Direktor Eliksir Zorke Stefan Komazec kaže da pokroviteljstvo ovako važnog stručnog skupa nije iznenađujuće, s obzirom na to da kompanija već dugo sarađuje sa brojnim univerzitetima u zemlji. Profesori su angažovani na raznim vrstama stručnih projekata i iz takve vrste saradnje je proisteklo i naše pokroviteljstvo ovog skupa. To je jedna strana priče. S druge strane priče, naše kolege, mi imamo jedan veliki broj inženjera i deo tih inženjera je već ranije objavljivalo radove naučne na ovoj konferenciji prethodne godine ili na nekim drugim konferencijama. Znači, mi zaista negujemo kao kompanija tu vrstu spoja, tako da kažem, teorije i prakse s druge strane, to se uklapa u naš korporativni razvoj i to su sve razvoji zbog kojih smo mi odlučili da budemo pokrovitelji ovog skupa i na kraju krajeva da skup bude u Šapcu, da grad Šabac bude domaćin skupa, a razlog za to je i 85 godina tradicije hemijske industrije grada Šapca. Na svečanom otvaranju dodeljena su i priznanja najboljim stručnim radnicima za doprinos oblasti procesne tehnike. Već sutra učesnici skupa biće gosti Šabačkog eliksira u proizvodnim pogonima kompanije. Nakon svečanog otvaranja konferencije Processing 23 održana su dva okrugla stola. Panel sa temom monitoringa emisije i kvaliteta ambijentalnog vazduha vodio je moderator specijalista ekotoksikologije dr. Slobodan Tošović, a na skupu su se našle teme kvaliteta vazduha u Srbiji, uticaj zagađivača na okruženje, kao i proširenje i modernizacija sistema za monitoring kvaliteta vazduha u Šapcu.
odnosno svi sektori... Kada se stručnjaci sakupe na jednom mestu, od takvog sabiranja očekuju se i konkretni naučni rezultati. Okrugli sto o monitoringu emisije i kvalitetu ambijentalnog vazduha, pored sumiranja postojećeg stanja u Srbiji, postavio je pred stručnu javnost i pitanje na koji način unaprediti već postojeće. Ta pitanja počinju još od onog dela gde je emisija, gde se to emituje. Znači, ko i šta i koliko emituje. Zatim to što izađe, kako se menja i gde ide dalje, kako receptori reaguju na sve to i ono što je važno, a kako sve to merimo. Zato smo ovde i među moderatorima, u stvari među panelistima će biti i ljudi iz zavoda koji se bave tom lokalnom mrežom, veoma značajno, oni će imati mogućnost da nam kažu šta su do sada uradili i šta planiraju, ali imamo i ljude koji će moći da nam kažu kakva je situacija sa nacionalnom mrežom i koji su učestvovali u formiranju te mreže. I tu su na kraju i ljudi koji su iz Ministarstva zaštite životne sredine, oni nisu panelisti, oni su gosti, ali ćemo morati i da je pitamo, zato što je ovo u stvari okrugli sto nije samo za moderatore i paneliste, nego za sve učesnike. Na panelu su ugovorili načelnica Odeljenja za zaštitu vazduha i ozonskog omotača Ministarstva zaštite životne sredine Vesna Mitrović i Milenko Jovanović iz Nacionalne ekološke asocijacije o proširenju sistema za monitoring i modernizaciju opreme za praćenje kvaliteta vazduha u Šapcu, diskutovao je dr. Igor Dragičević iz Zavoda za javno zdravlje u Šapcu, a u radu je učestvovao i profesor dr. Dušan Todorović sa katedre za procesnu tehniku Mašinskog fakulteta u Beogradu. Kvalitet vazduha, odnosno emisije u vazduh, to je nešto što praktično svakodnevno se susrećemo sa problemima i to je u medijima i u praktično u društvu postala možda i tema broj 1. Zaista i jeste, uslovno rečeno, alarmantna situacija, pogotovo u zimskim mesecima kada individualno ložišta i posebno moram reći meteorološke prilike čine da takav uticaj bude što da kažemo, loši. Naravno, predstoji nam još dosta toga u zemlji Srbiji u borbi protiv da doprinesemo boljem kvalitetu vazduha i da se potrudimo da te mere koje praktično i postoje u mnogim kompanijama i koje praktično postoje i u strateškim dokumentima Republike Srbije budu što vidljivije i što efikasnije. Nakon posete učesnika procesinga kompaniji generalnog pokrovitelja Šabačkog eliksira, za sutra su planirana još dva okrugla stola na kojima će biti reči o opremi pod pritiskom i dekarbonizaciji industrije u Srbiji. Savet za koordinaciju poslova bezbednosti u saobraćaju grada Šapca započeo je realizaciju projekta preuređenja zone škola na molbu i inicijativu zaposlenih u osnovnoj školi Nikole Velimirović, srednjoj ekonomskoj školi Stana Milanović i muzičkoj školi Mihajlovog Dragović. Tim povodom u okviru projekta danas je organizovana i interaktivna radionica sa učenicima prvog razreda na temu bezbednosti u saobraćaju. Smeštene u strogom centru grada u neposrednoj blizini, dve srednje i jedna osnovna škola udružile su se kako bi rešile višegodišnji problem i unapredile bezbednost učenika u saobraćaju. Osnovna škola Nikolaj Velimirović, srednja ekonomska škola Stana Milanović i muzička škola Mihajlovog Dragović obratile su se za pomoć Savetu za koordinaciju poslova bezbednosti u saobraćaju na putevima grada Šapca, koji je odmah pružio podršku u zajedničkom cilju, saobraćajno označene i bezbedne zone škola. Negde su zaposleni u ovim ustanovama prepoznali da je došlo vreme da je zbog povećanog broja đaka u školama potrebna rekonstrukcija zone škole, što smo i mi, naravno, uz pomoć stručnjaka i saobraćajne struke negde u našem savetu i predvideli u programu i došlo je do realizacije tog projekta. Zašto baš ove tri škole? Zato što su lokacijski povezane jedna sa drugom i na taj način možemo, da kažemo, oba ulaza na ovoj lokaciji da obezbedimo, da budu bezbedna za učesnike u saobraćaju, odnosno učenike ove tri škole. Direktor osnovne škole Nikolaj Velimirović Nenad Jović je naglasio da je bezbednost jedan od prioriteta u ovoj obrazovnoj ustanovi i da je podrška grada i saveta u ovom segmentu od velikog značaja.
Mi smo u saradnji sa srednjim školama koje su nam tu u komšiluku prepoznali problem da deca direktno iz škole stupaju na kolovoz koji nije bezbedan za njih. I zbog toga smo u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja grada Šapca stupili smo s njima u kontakt kako bi nam oni pomogli da rešimo taj dugogodišnji problem. Oni su nam izašli u susret i evo, naša škola je dobila kroz ovaj projekat obuku naših najmlađih učenika prvog razreda kako bi oni bezbednije se ponašali u saobraćaju. Agencija za bezbednost je obezbedila izmenu infrastrukture koja će uslediti u narednom periodu ovdje. U osnovnoj školi Nikola Velimirović danas je u okviru projekta uređenja zone škola održana i interaktivna radionica za učenike prvog razreda. Uzimaju učešće kroz različite aktivnosti i daju odgovore na pitanja kroz koje svoje stečeno znanje mogu da ga prikažu kao funkcionalno, kako ga primenjuju u životno-praktičnim situacijama i nekako kad uvežemo znači uređenje zone škole i povećavamo stepen razvijenosti svesti kod dece o bezbednosti u saobraćaju, sigurni smo da smo na dobrom putu da nastavimo viziju kako našeg saveta, tako agencije i nadam se cele nacije nula stradale dece u saobraćaju. Današnje aktivnosti saveta samo su najava realizacije projekta koji se odnosi na preuređenje zone škola, jer osnovni cilj nadležnih je povećanje bezbednosti dece u saobraćaju. U redakciju televizije stiglo je saopštenje za javnost člana glavnog odbora i potpredsjednika gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu, Vladimira Mićića, koje prenosimo u celosti. Svako sa iole zrnom zdrave pameti nikada ne bi uporedio lidera nemačkih nacionalsocijalista sa bilo kojim državnikom nakon Drugog svjetskog rata, makar zbog poštovanja prema žrtvama koje je iza sebe ostavio Adolf Hitler i rasistička politika koja nas je sve ne tako davno zavila u crno. A posebno ovo ne bi trebalo da radi niko ko je rođen u Srbiji, pa ako hoćete i u Jugoslaviji. Likovni uradak koji prikazuje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića kao Adolfa Hitlera nije prvi na ovu temu. Ovoga puta objavljen je u NIN-u, a ranije smo ovaj užas mogli da vidimo u svakom mediju koji se deklariše kao slobodan i nezavistan. I, nažalost, znam da ova monstruozna karikatura neće biti posljednja. Žao mi je što moram da primetim da je ovo nastavak sve agresivnijeg narativa da se svi koji podržavaju politiku predsjednika Aleksandra Vučića poistovete sa nacistima. Podsećam da je i bivši gradonačelnik Nebojša Zelenović na svom nalogu na društvenim mrežama kačio nacističke insignije uz logo Srpske napredne stranke. A pre nekoliko dana jedna aktivistkinja ove slobodne i građanske Srbije čak je poredila fizionomiju naroda koji je prisustvovao skupu 26. maja. Tako očekivano, tako gadno i tako rasistički. A šta je problem? Očigledno što je Srbija, od kada je Aleksandar Vučić na njenom čelu postala lider u ovom delu Evrope, što gradimo saobraćajnice, bolnice, škole, što čuvamo nacionalne interese i državni suverenitet i što smo faktor stabilnosti na Balkanu. Uostalom, sve ono što oni nisu činili dok su bili na vlasti, stoji u saopštenju za javnost člana glavnog odbora i potpredsjednika gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu, Vladimira Mićića. Na evropskim školskim igrama borilačkih sportova koje se održavaju ove sedmice u Beogradu, u grčko-rimskom stilu takmičili su se Kosta Marjanović i Petar Gavrić u uzrastu pionira do 15 godina kao predstavnici šabačkog viteza. Petar je u kategoriji do 48 kg osvojio bronzanu medalju ostvarivši 3 pobjede i 1 poraz. Kosta se borio u kategoriji do 52 kg, ali nije uspeo da dođe do borbi za medalje. Gledamo i kako nas vreme očekuje narednih dana u našem gradu.
Šapcu i narednih dana nestabilno vreme sa mogućim pljuskovima i grmljavima. Agroverm K. Jedinstveno tečno biođubrivo na bazi glistenjaka. Proizvedeno u Rusiji nanotehnologijom. Podstiče razvoj korena i porast biljaka. Poboljšava krupnoću, kvalitet i ujednačeno sazrevanje ploda. Povećava prinos i do 20%. Ubrzava period sazrevanja za 3 do 12 dana. Povećava otpornost biljaka na stresne uslove. Vratimo biljkama prirodu. Agroverm K. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.